Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj, Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju i Nacionalna služba za zapošljavanje zajednički organizuju info dane u okviru projekta Povećanje prilika za zapošljavanje sezonskih radnika, a sastanci će se tokom oktobra održati u više gradova u Republici Srbiji. Info dani su namenjeni kako poslodavcima koji zapošljavaju, odnosno radno angažuju radnike za obavljanje sezonskih poslova u oblasti poljoprivrede, proizvodnje i prerade hrane, tako i tražiocima zaposlenja koji se zapošljavaju, odnosno radno angažuju na navedenim poslovima. Sastanak u okviru projekta Info dani u Valjevu održat će se 30. oktobra u 12 sati u sali Skupštine grada. Sastanak se organizuje u cilju informisanja o pravima i obavezama u skladu sa zakonskim odredbama, uspešnog povezivanja poslodavaca i lica koja traže zaposlenje, informacija o uslovima za prijavljivanje na evidenciju nacionalne službe i posebno motivisanje žena kao ekonomske i socijalno ugrožene kategorije radi zapošljavanja odnosno radnog angažovanja na sezonskim poslovima. Iz Nacionalne službe zapošljavanja pozivaju sve zainteresovane poslodavce koji planiraju da zaposle odnosno radno angažuju radnike za obavljanje sezonskih poslova u oblasti poljoprivrede, proizvodnje, prerade hrane kao i lica koja traže zaposlenje na sezonskim poslovima u ovoj oblasti da dođu i učestvuju na zakazanom skupu.